Poštovani gledalci, dobro večer. Slijede informacije o vremenu. Na zapadu i jugu Evrope je danas bilo sunčano i toplo. U istočnim i sjevernim područjima su uz sunčane intervale registrovane i kišne padavine. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano uz umjerenu oblačnost. U sjevernim dijelovima je u toku dana na oblaka bila nešto intenzivnija. Najviša dnevna temperatura izmjerena je u Bihaću i Drvaru 25 stepeni. Evropskog kontinenta i sutra ostaje sunčano i vedro. U ostalim krajevima će biti nešto oblačnije sa kišom. Prognoza vremena za 5. april. Pretežno oblačno sa kišom uglavnom prije podne, koja će se na istoku i centralnom području zadržati i u poslijepodnevnim satima. U drugoj polovini dana očekuje se djelimično razvedravanje na jugu, zapadu i sjeverozapadu zemlje. Jutarnja temperatura zraka između 5 i 10, na jugu do 13, a najviša dnevna između 10 i 16, na jugu od 15.